22. aprila 1992. godine za samo jedan čas život je izgubilo 8 pripadnika bivše Jugoslovenske narodne armije, koji su prvo zarobljeni u aerodromskom naselju, a potom zvjerski likvidirani u Velikom parku u Sarajevu, zbog čega je taj datum ozvaničen kao dan nestalih Srba Sarajeva i Sarajevsko-romanijske regije. Ubijeni su Milivoje Lalović, Đorđe Bjelica, Zoran Marković, Dragomir Đerić, Stevan Đokanović, Vlajko Golubović, Nedeljko Vujičić i Miladin Vukmanović. 26 godina od ovog zločina pronađeni su djelimično posmrtni ostaci samo dvojice ubijenih srpskih zarobljenika. 92. je nastao s ovim vojnicima, 22. godine. Eto, ne znam šta, 26 godina pričamo istu priču, dolazimo, tražimo. Majka umrla prije godinu od tuge, nije dočekala ni da, ko zna da li ćemo i nikada dočekati da ga sahranimo dostojanstveno. Vjerujte da mi uopšte nemamo nade da će se ta istina doznati, a tijela da nađemo, to je apsurdno i pričati o tome. Pred sudom BiH u toku je proces u predmetu Veliki park u kojem su 4 lica optužena za zločin nad ratnim zarobljenicima počinjen 92. godine u Sarajevu. Optužnica tereti bivšeg komandanta specijalne jedinice MUP-a takozvane BiH Dragana Vikića i bivšeg ministra unutrašnjih poslova Jusufa Pušinu, te Nermina Usunovića i Mladena Čovčića. Za sve ubijene srpske zarobljenike danas je u Miljevićima u istočnom Novom Sarajevu služen parastos.